Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona objavilo je konačnu listu branitelja i članova njihovih porodica kojima se u budžetu Tuzlanskog kantona obezbjeđuju sredstva za obavljanje volonterskog staža, stručnog osposobljavanja bez zasnivanja radnog odnosa branitelja i članova njihovih porodica za 2017. godinu. Prema ovoj listi, 165 kandidata sa visokom stručnom spremom stekli su pravo na obavljanje volonterskog staža, stručnog osposobljavanja bez zasnivanja radnog odnosa. Tim povodom Ministarstvo je upriličeno potpisivanje sporazuma o realizaciji 6. programa sufinansiranja između ministra za boračka pitanja Fahrudina Skopljaka i direktora javne ustanove službe za zapošljavanje Senada Muhamed Begovića. Predmet sporazuma je definisanje prava i obaveza potpisnika sporazuma u vezi sa realizacijom programa korištenja sredstava za realizaciju dopunskih prava i ostalih izdvajanja sa kriterijima za raspodjelu korisnicima boračko-invalidske zaštite u tekućoj godini, kojim su planirana financijska sredstva za obavljanje volonterskog staža branilaca i članova njihovih porodica. Prema programu po osobi je planiran bruto iznos od 230 konvertibilnih maraka mjesečno, od čega je 200 maraka za ishranu i prevoz, a preostali iznos od 30 maraka predviđen je za plaćanje doprinosa za penzijsko invalidsko osiguranje za lica osigurana u određenim okolnostima. Nakon potpisivanja sporazuma bit će raspisan javni poziv za poslodavce.